Tačka, odnosno nacrt zakona o Visokom sudskom tužiločkom savjetu Republike Srpske još nije stigla na red. Naime, ima još jedna tačka prije nje, a s obzirom da je zasjedanje traje do 20 časova, ne vjerujem da će se večeras raspravljati o tome. Naime, vlast u Republici Srpskoj ne odustaje od ovog zakona, uprkos brojnim upozorenjima ne samo međunarodne zajednice, već i stranaka iz federacije, ali i iz opozicionih stranaka iz Republike Srpske. Dokaz tome da neće odustati od ovog zakona je i današnja izjava premijera Republike Srpske Radovana Viškovića, koji je izjavio da će nakon skupštinske rasprave ovaj zakon ići u postupak javne rasprave koja će trajati 90 dana. Također reagovao je danas i srpski član predsjedništva Milorad Dodik, koji je izjavio da će se lično založiti da ovaj zakon bude implementiran u roku od 90 dana kada bude usvojen negdje u martu. Što se tiče ostalih tačaka, moram reći da je bilo prilično burno tokom današnjeg dana. Naime, buru je započela, odnosno veliku prašinu je podigla izjava poslanice poslaničke grupe Zajedno za BiH Begije Smajić, koja je reagovala na jučerašnju izjavu bivšeg predsjednika Skupštine opštine Srebrenica Ćamila Durakovića, koji je kritikovao jučerašnje pojavljivanje u uniformi Vojske Republike Srpske poslanika Nebojšu Vukanovića. Naime, ona je rekla kako je Durakoviću zasmetalo pojavljivanje u uniformi Vojske Republike Srpske, koja je osuđena za genocid u Srebrenici. Evo šta je ona rekla, ali šta su joj replicirali Vukanović, ali i potpredsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Milan Petković. On je juče istakao samo svoje nezadovoljstvo, kao i nezadovoljstvo svih žrtava genocida, što ste obukli uniformu Vojske Republike Srpske, koja je osuđena za zločin genocida u Srebrenici. Ja prije svega kao čovjek želim uvijek da istaknem činjenicu da ne osuđujem srpski narod za zločin genocida, ali da očekujem od srpskog naroda da se distancira od onih koji su činili zločin genocida. I jedan od načina da se vi distancirate od onih koji su činili zločin genocida jeste da ne nosite tu uniformu. Ovo je za mene dosta jedan od najskandaloznijih izjava u ovoj Narodnoj skupštini. Koleginica Smajić je danas rekla da je Vojska Republike Srpske osuđena za genocid. Koleginice Smajić, vi se morate izvinuti Vojsci Republike Srpske i svim građanima Republike Srpske. Prije svega, ono je bila maskirna, jaka, klasična, koja se može kupiti u svakom armi šopu bez ikakve obilježane Vojske Republike Srpske, ni oružanih snaga BiH, bilo ničega. I cilj je bio da se razobliči lažna patriotska priča Milorada Dodika na kojoj manipuliše narodu 15 godina. Evo, ništa manje burno nije bilo ni nakon skupštinske pauze, kada je u raspravu ušao prijedlog zakona o utvrđivanju porijekla imovine i posebnom porezu na imovinu, koji je predložio vladajući SNSD. Naime, opozicija ga je žustro iskritikovala, navodeći da vlast nije dobronamjerna kada je u pitanju donošenje ovog zakona, zato što ima lidera vladajućih stranaka u Republici Srpskoj čija se imovina procjenjuje na milijardu maraka. Evo izjava iz vlasti, iz opozicije. Taj zakon je jedan poreski zakon i to je zakon kojim se procjenjuje da li određena lica mogu da dokažu način sticanja te imovine, i ako ne mogu da dokažu taj način sticanja imovine, ta imovina se oporezuje po visokoj stopi od 75%, a nakon toga se obavezno upoznaje i tužilaštvo, koje bi moglo, da kažem, utvrditi da li za takve imovine za koju se ne može dokazati način sticanja je možda stajalo neko krivično djelo i da li je krivično djelo u stvar poslužilo da se stekne toliko velika imovina za koju se ne može dokazati način sticanja. Pa znate vi da ima predsjednika stranaka ovdje koji se procenjuju na preko milijardu imovine. Pa znate li vi, jedan od poslanika tamo, šef kluba poslanika, da se procjena jednog političara koji je često ovdje među nama cijeni na 60 miliona maraka? To nema šanse da se dokaže na osnovu posla i plata koji su imali. Ako budete istrajni da će iz vaših redova stvarno ono što je nekdan kolega Selak rekao popunt praznine u zatvorima.
Dakle, kako sam rekla, sva pažnja je trenutno usmjerena na tačku dnevnog reda koja je nacrt zakona o Visokom sudskom i tužilačkom savjetu Republike Srpske. Skupština večeras radi do 20 časova, sutra nastavlja u 10 časova, nakon čega je u 14 časova sutra predviđeno za glasanje solbenih tačaka dnevnog reda.